Dobroveč. Ovo je drugi dnevnik Gradske radiotelevizije. Slijede naslovi koji su obilježili dan za nama. Inicijativa za izmjenu zakona o izboru odbornika i poslanika mogla bi uticati na to da neposredno izabrani čelnik jedne lokalne samouprave ima veću moć od centralne vlasti, a političkim elitama ne odgovara, ocijenili sagovornici Gradske. Uprkos postojanju zakonskih propisa koji izjednačavaju elektronska i papirna dokumenta, Crna Gora daleko od elektronskih dokumenata, preduzetnici upozoravaju da ove barijere usporavaju razvoj crnogorske ekonomije. Od početka godine u Crnoj Gori registrovano 10 slučajeva silovanja. Žrtve se teško odlučuju da potraže psihološku pomoć, a jedan od razloga je i blaga kaznena politika. Dnevni centar za djecu i omladinu sa smetnjama i teškoćama u razvoju Podgorica nema dentalnu i muzičku sobu, a to u mnogome otežava rad, kazali su za Gradsku iz te ustanove. Predsjednik države Jako Milatović vratio je danas dva IBAR zakona Skupštini na ponovno razmatranje. Riječ je o zakonu o nacionalnom javnom emiteru, javnom medijskom servisu Crne Gore i zakonu o izmjenama i dopunama zakona o sudskom savjetu i sudovima. Milatović je današnji potez najavio prije nego su navedeni zakon izglasani u parlamentu. Iz pokreta Evropa Sad tada su, podsjećamo, najavu predsjednika države okarakterisali kao jasnu nedosljednost i pozvali ga da umjesto izlaska iz svojih ovlaštenja prije nego li se nešto usvoji, da mišljenje o brojnim pitanjima na koja upozoravaju, Milatović konstantno ćuti. Podsjećamo i da je ministarka evropskih poslova Majda Gorčević juče kazala da nepotpisivanje zakona od strane predsjednika neće ugroziti dobijanje IBAR-a. A inicijativu za izmjenu zakona o izboru odbornika i poslanika u okviru koje se predlaže da predsjednike opština, odnosno gradonačelnike, direktno biraju građani, lider pokreta Preokret Srđan Perić, ocjenjuje kao korak ka demokratizaciji društva. Perić ističe da se takvih rješenja najviše plaše političari, jer bi neposredno izabran čelnik jedne lokalne samouprave mogao da ima veću moć od centralne vlasti. Ministarstvo javne uprave kojim rukovodi ministar Maraš Dukaj predložilo je izmjenama zakona o izboru odbornika i poslanika da se u buduće predsjednici opštine i gradonačelnici biraju neposredno, odnosno nezavisno od partijskih lista. Dukaj navodi da bi takav pristup doprinio unapređenju sistema lokalne samouprave u Crnoj Gori. Sagledavajući prednosti neposrednog izbora predsjednika opštine, cijeni da je važno da se takav model primjeni u Crnoj Gori. Više razloga koji opravdavaju takav stav, a u prvom redu veći stepen odgovornosti prema građanima, veće učešće građana u izbornom procesu, veće povjerenje i stabilnost, što sve doprinosi jačanju demokratskih procesa na lokalnom nivou i poboljšanju kvaliteta života građana kroz efikasnije i odgovornije lokalno upravljanje. Praksa direktnog izbora gradonačelnika i predsjednika opštine postojala u Crnoj Gori, podsjeća Srđan Perić iz pokreta Preokret. Ukinuta je, dodaje, kada je centralna vlast uvidjela da pojedinac na čelu lokalne samouprave može imati veću političku moć. Stvar je u tome da se osnaži lokalna samouprava time što građanin, snaženje lokalne samouprave znači i snaženje građanina, građanin ima direktan uticaj na to ko će biti sutra gradonačelnik, a ne da se to dogovara u partijska rukovodstva u skladu sa različitim interesima. Vi imate konkretno u slučaju u Podgorici da se nosilac liste najjačeg subjekta nove vlasti povukao s te pozicije kandidata za gradonačelnika, iako to nije pozicija, nego ajde kažem pretendenta da bude gradonačelnik, jer su međuvremeno desili predsjednički izbori. Pavle Ćupić iz Građanske alijanse poručuje da ovakve inicijative moraju biti predmet javne rasprave, te da su izborni zakoni spremni za detaljnu reformu. Negdje sam za to da se na neki način otvore liste da građani direktnije biraju. Imali smo prilike da čujemo neko emisiju na državnoj televiziji priliku noć da treba da budu partije vlasnici mandata i tako dalje i tako dalje, da ne bi slučajno neko razmišljao drugačije nego što mu partija kaže. Ja, zbog toga je bitno da se ne zadrži ovakav sistem, nego da se modifikuje da bi vi, ja, bilo ko od nas glasao ako podržavamo određenu partiju, glasavamo za konkretnog čovjeka i taj čovjek onda ima puni legitimitet da zastupa neke stavove određenog broja građana. Raspisivanje lokalnih izbora u jednom danu umnogome bi doprinijelo smanjenju zloupotrebe vlasti sa državnog nivoa, ističe Perić. Parcijalnim raspisivanjem izbora koncentriše svoju političku moć i operativu i koristi takozvane institucionalnu prednost, što nije ništa drugo do političku korupciju koristeći državne
resurse od opštine do opštine. Onda je bila ideja da bi se taj pritisak smanjio, da svi izbori budu u jednom danu. Ono što odgovara građanima najčešće ne odgovara političkoj eliti, kaže Perić. Zaključuje da se prilikom normiranja izbornog zakonodavstva mora voditi računa o pravima građana da se slobodno izjašnjavaju, tako što će se ukloniti mogućnost institucionalnog pritiska. Iako u Crnoj Gori postoje zakonski propisi koji izjednačavaju elektronska i papirna dokumenta, u praksi se privrednici suočavaju sa problemima jer elektronsku dokumentaciju nije moguće ovjeriti kod notara. Ne postoji ni elektronska arhiva, ograničeno je i priznavanje e-potpisa i pečata. Preduzetnici upozoravaju da ove biznis barijere u mnogome usporavaju razvoj crnogorske ekonomije. Wolfgang Gursoj, privrednik iz Turske, već 15 godina posluje u Crnoj Gori. U našoj zemlji, kako kaže, suočava se sa problemima kada je riječ o upotrebi elektronskih servisa, ali ne u okviru javne uprave, već u e-bankarstvu. Kao turski investitori u Crnoj Gori, od elektronske dokumentacije koristimo samo e-banking i za PDV dokumentaciju. Za online bankarstvo ili e-bankarstvo imamo velike probleme. Firme mogu da pređu na sistem tokena. U Crnoj Gori ne može sa svakog kompjutera, sa svakog uređaja da se vrši transakcija. Ovo može da bude problem, ali što se tiče e-tax ofisa, tu nemamo nikakav problem. To funkcioniše u dobro. Digitalizacija je osnova uspješnog i efikasnog poslovanja, kaže za gradsku predsjednik Crnogorskog udruženja poslodavaca Vasilije Kostić. Smatra da donosioci odluka nisu svjesni da nije riječ samo o biznis barijeri za strane i domaće investitore, već o razvojnoj barijeri za cjelokupnu ekonomiju. Radi se o jednoj podršci koju vam sistem daje onome šta vam sistem nudi. Dakle, ukoliko vam sistem nudi infrastrukturu koja vam omogućava efikasno i brzo poslovanje, a danas je brzina sve je u brzini, sve je u kretanju, onda imate uslova da budete konkurentni. Svi oni koji se kasnije uključuju, oni su manje konkurentni. Dakle, tu je odgovor zašto su određene zemlje razvijene, a zašto su određene zemlje manje razvijene kao što smo mi. Iz Ministarstva javne uprave kažu da je izmjenama zakona upotreba elektronske dokumentacije dobro regulisana, ali da u praksi često postoje problemi koje pokušavaju da riješe. Mi smo se suočili sa tim u razgovoru sa građanima, sa poslovnom zajednicom sa kojom imamo jako dobru saradnju, da često u praksi ovi propisi se u potpunosti ne poštuju i iz tog razloga smo izmjenom akta sistematizacije Ministarstva javne uprave dakle formirali odjeljenje za poslove informacionog društva i dakle, u budućem periodu će glavni inspektor i inspektori u Ministarstvu javne uprave iz tog odjeljenja za informacijalno društvo vršiti nadzor sprovođenja zakona. Polović najavljuje i usklađivanje sa direktivama koje je Evropska unija usvojila u maju, ali i primjenu sporazuma sa državama regiona. Mi smo se kao država obavezali također da ćemo kreirati taj nacionalni identifikacioni dokument, takozvani nacionalni wallet, i da ćemo se povezati sa zemljama Zapadnog Balkana i naravno kasnije i sa Evropskom unijom. Crna Gora je potpisala sporazume o međusobnom prihvatanju usluga povjerenja sa Republikom Srbijom i sa Sjevernom Makedonijom i mi smo negdje sada u finalnoj fazi čak implementacije tehničkih rješenja između Crne Gore i Republike Srbije i to će biti također jedna veoma značajna stvar i za naše građane i za privredu. Dok neke strane investitore spor proces digitalizacije servisa neophodnih za poslovanje tjera da preispitaju ostanak u našoj zemlji, za turske investitore to, kako tvrde, nije presudno. S druge strane, crnogorski privrednici poručuju da proces digitalizacije treba završiti u što kraćem roku, jer to vodi ukupnom unapređenju društveno-ekonomskog razvoja. Od početka godine u Crnoj Gori registrovano je 10 slučajeva silovanja, kazali su za gradsku iz uprave policije. Iz Centra za ženska prava ističu da se još uvijek žrtve teško odlučuju za potražnjom psihološke pomoći, te da je kaznena politika u toj oblasti jako blaga. Sudovi u Crnoj Gori su u posljednje 2,5 godine izrekli 6 pravosnažnih presuda zbog krivičnog djela silovanje, a u samo jednom slučaju počinioci osuđeni na maksimalnu kaznu od 15 godina zatvora.
i Sudskog savjeta za gradsku kažu da je najmanja kazna izrečena silovatelju bila 6 mjeseci. U toj instituciji navode da ne mogu komentarisati odluke suda o visini kazne. Nezavisnost, samostalnost, odgovornost i profesionalnost sudova i sudija obezbjeđuje Sudski savjet. Polazeći od ove zakonske odredbe, Sudski savjet nema nadležnosti, niti može da komentariše pojedinačne sudske odluke. Psihološkinja iz Centra za ženska prava Ana Jaredić za Kratsku kaže da su kazne za silovanje u Crnoj Gori blage, te da uprkos dobrom zakonodavstvu u praksi izostaje adekvatna sankcija za prestupnike. I ono što isto moram da naglasim, postupci predugo traju. Mi smo imali postupke za silovanje koji su trajali po više od 3 godine. Jaredić ističe da se trauma izazvana silovanjem razlikuje od ostalih oblika nasilja, poražavajuće što društvo ne pruža podršku žrtvama silovanja ili ih nesvjesno osude, objašnjava Jaredić. Obično se tu desi da dobije neka neprikladna pitanja. To sve ono retraumatizuje žrtvu, izlaže je i retraumatizaciji i sekundarnoj viktimizaciji. I tu je i stalno se preispituje čak i osobe koje su joj bliske, koje žele da joj pružaju podršku, mogu da postave neka neprikladna pitanja koja će nju povući u dodatni osjećaj srame. Iz uprave policije su za našu televiziju saopštili da je tokom prethodne godine registrovano 14 krivičnih djela silovanje, dok je od početka ove godine zabilježeno čak 10. Najviše navedenih krivičnih djela registrovano je na teritoriji Podgorice. U nastavku gradske teme. Dnevni centar za djecu i omladinu sa smetnjama i teškoćama u razvoju Podgorica nema dentalnu i muzičku sobu, kazala je direktorica dnevnog centra Olga Rovčanin. Ističe je da bi takav prostor imao pozitivan efekat na psihosomatski razvoj djece sa smetnjama ponašanja, autizmom i drugim vrstama poremećaja razvoja. Jedan od najvećih problema djece sa autizmom je odlazak kod zubara, kazala je direktorica dnevnog centra Olga Rovčanin i dodala da bi im dentalna soba omogućila pripremu za odlazak kod stomatologa. Djeca sa smetnjama nerijetko imaju poteškoće prilikom obavljanja jutarnje, a samim tim i dentalne higijene. Informacija koju ja imam jeste da trenutno u Crnoj Gori jedino stomatološka poliklinika u Podgorici prima pruža stomatološku zaštitu osobama sa invaliditetom, pa bi time to možda olakšali korisnicima odlazak kod zubara i u nekim privatnim klinikama. Muzička soba, soba za crtanje, sala za fizičke aktivnosti, računarska soba su namijenjene djeci koja pokazuju sklonosti ka nekoj od ovih aktivnosti, ali i za opuštanje korisnika, istakla je Rovčanin. Poznato je koliko je dobar uticaj muzikoterapije na djecu sa smetnjama, odnosno naročito na one korisnike koje imaju smetnje iz spektra autizma. Također, oni su prepoznati kao dobri sluhisti, a ujedno je prepoznati značaj muzikoterapije i koliko određena vrsta muzike djeluje umirujuće na te korisnike. Rovčanin je apelovala na sve relevantne institucije, preduzeće i kompanije da pruže podršku kako bi korisnicima omogućili što kvalitetniji boravak u centru. A u drugom polugodištu školske 2023/24. godine kroz program besplatne distribucije voća, povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda u školama izvršeno je mliječnih obroka u vrijednosti od 53.448,74 €. Učešće su uzele 2 mljekare i 1 distributer. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u saradnji sa Ministarstvom prosvjete, nauke i inovacije pokrenulo program besplatne distribucije voća i povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda u školama pod nazivom Školske šeme u osnovnim školama od 1. do 5. razreda. Proizvodi sa liste prihvatljivih proizvoda dodjeljuju se u količini koja je dovoljna kako bi se izvršila raspodjela na ukupan broj učenika u školama i razredima koji učestvuju u sprovođenju programa, pri čemu količina obroka po učeniku iznosi od 100 do 150 grama voća ili povrća, od 0,15 do 0,25 litara mlijeka ili mliječnog proizvoda. Ministarstvo je u 2024. godini obezbijedilo finansijske sredstva za nabavku voća i povrća i ili mlijeka i mliječnih proizvoda koji se isporučuju školama koje učestvuju u programu.
Gojaznost kod djece izražena u Crnoj Gori, ali prema istraživanjima Instituta za javno zdravlje, taj problem je trenutno u stagnaciji. Ono što je značajno, da otprilike nama svaki peti negdje dečak i svaka deseta devojčica u Crnoj Gori, to nam ostaje kao neki trend, ima problem sa gojaznošću. Kada posmatramo i onaj dio sa predgojaznošću, to je onda još i veći broj dece. Program školske šeme koje sprovodi Ministarstvo poljoprivrede je odlična inicijativa koju Mreža savjeta roditelja Crne Gore podržava i smatra da ukoliko se pažljivo implementira, ima veliki potencijal da pozitivno utiče na razvoj zdravih prehrambenih navika i zdravih stilova života kod djece mlađeg školskog uzrasta, ističu iz Mreže savjeta roditelja. Reakcije djece su bile različite. Neka djeca koja do sada nisu pila jogurt su uz drugare počela da razvijaju tu naviku, što svjedoči pozitivnim efektima ovog programa, dok su neki zadovoljni donosili jogurte braći i sestrama jer je navodno jogurta bilo i viška. Od podjela jogurta starijoj djeci se u većini škola odustalo jer su djeca starijih razreda pravila nered, prosipala jogurt po školi i međusobno se gađala. Iz Mreže savjeta roditelja Crne Gore poručuju da ova inicijativa odlična i da je treba razraditi i proširiti na ostale škole. Iz Instituta za javno zdravlje zaključuju da program treba nastaviti i nastaviti edukaciju djece i roditelja. Nikolina Vlahović jedina je žena u posebnoj jedinici policije koja se bavi dresurom službenih pasa. Za Gradsku poručuje da je spremna na sve rizike njenog posla, te da je najvažnije vjerovati u sebi i svoje ciljeve. Pored sportskog duha, kako ističe, potrebno je konstantno raditi na sebi, usavršavati se i imati dobar tim saradnika. Obukom policijskih pasa vodiča Nikolina Vlahović počela je da se bavi nakon jednogodišnjeg staža u posebnoj jedinici policije. Za Gradsku priznaje da njen posao nosi brojne izazove, često i opasnosti, ali naglašava da do sada nije imala neprijatnih iskustava. Onima koji žele da krenu njenim stopama savjetuje samo jedno – strpljenje. Prvi ti koraci, to je neka obuka poslušnosti sa našim psima, zatim određeno šta želimo od psa kojom detekcijom da se bavi i sami taj proces nije lak, treba mnogo naravno i iskustva, ali iskustvo stičemo tim radom, treba nam mnogo strpljenja, veoma puno strpljenja nam treba. Moramo da jednostavno nije lako, ali uz dobru ekipu i dobro osmišljen trening i plan možemo da postignemo velike ciljeve. Za sada je jedina dama posebnoj jedinici policije koja se bavi dresurom službenih pasa. Znanja i vještine je nakon policijske akademije sticala u Turskoj i Španiji, a uz podršku kod kuće sarađivala je i sa kolegama iz Engleske. Ističe da se psi nakon završene obuke raspoređuju u više sektora policije. Imamo pse koji prolaze obuku odbrane i napada, gdje radimo sa njima i može da dođe do neke situacije. Psi, znači, prolaze osnovnu dresuru poslušnosti. Imamo pse za detekciju narkotika, oružja i novca i pse za detekciju eksploziva i eksplozivnih naprava. Stres uzrokovan ozbiljnim zadacima koje njen poziv nosi, Vlahović kanališe sportskim aktivnostima. Kao nekadašnja šampionka u tekvondovu poručuje da je sport najbolji lijek za oporavak tijela i duha nakon radnih obaveza. Također svakodnevno uči i stiče nove vještine i nastavit će da gradi uspješnu karijeru, poručuje za Gradsku. Uprava za inspekcijske poslove spremno dočekuje turističku sezonu i do sada je obavljen veći dio priprema. Direktorica Uprave za inspekcijske poslove Ana Vujošević kazala je za Gradsku da nemaju nijedan zvanični akt koji govori o namjeri izvršne vlasti da decentralizuje inspekcijski nadzor. Uprava za inspekcijske poslove u prvih pet mjeseci ove godine obavila je preko 20.000 inspekcijskih nadzora u kojima je otkrila 7.300 nepravilnosti, što je rezultiralo podnošenjem 34 krivične prijave i izricanjem novčanih prekršajnih naloga u iznosu od preko 2 miliona eura. Kazala je za Gradsku direktorica te institucije Ana Vujošević. Ona navodi da, iako iz vlade najavljena reorganizacija uprave, taj organ poslove obavlja kao i do sada, posvećeno temeljno i u interesu svih privrednih subjekata. Mišljenja je da u jeku sezone nije dobro sprovoditi krupnu reorganizaciju.
Dakle, nije neka korekcija jednostavnijeg tipa, nego vrlo kompleksan i složen proces i nije poželjno takvu vrstu reorganizacija vršiti kada imamo najviše gostiju i kada se najviše očekuje da inspekcije budu na visini svog zadatka. Iz uprave su kazali da imaju dovoljan broj kadrova koji je otprilike isti kao prethodne godine. Dodaju da će nesmetano obavljati radne zadatke na primorju i sjeveru države. Tu se krećemo otprilike isti broj kao prošle godine. U sezoni u pojačanom nadzoru učestvovaće oko 80 inspektora, 4 velike inspekcije, to je inspekcija rada, tržišna, zdravstveno-sanitarna i turistička, tako da mislim da će biti dovoljno, s tim što će se svakako voditi račune i ostalim opštinama na teritoriji Crne Gore, uključujući i centre Kolašin i Žabljak. Iz uprave se nadaju uspješnoj realizaciji ljetne sezone i pozitivnom finansijskom efektu koji će ovu budžetsku godinu učiniti uspješnijom od rekordne prethodne. A dok iz vlade kažu da je akcija limitirane cijene dala rezultate, odnosno dovela do zaustavljanja inflacije i sniženja cijena, ekonomski analitičari i građani tvrde suprotno. Oni su u kameru naše televizije istakli da je prema zvaničnoj statistici umjesto pada zapravo došlo do rasta cijena. Iz vlade tvrde da je akcija limitirane cijene dala rezultate i da će trajati do jula. Zvanični podaci koje objavljuje Mondstadt su pokazali da su bili nevidljivi, nego da su bili da rezultati tih istraživanja koje radi Mondstadt, a to su stručne analize, pokazale su da su dali rezultat, odnosno efekat u ekonomiji. Tržišna inspekcija naravno da je posebno kontrolisala primjenu, osim sporadičnih par slučajeva nije bilo problema u sprovođenju akcije. Ipak tvrdnje ministra Đeljaša je osporava ekonomski analitičar Mirza Mulešković, koji ističe da obećanja data na početku akcije limitirane cijene nije su ispunjena i da je prema zvaničnoj statistici došlo do rasta cijena. U aprilu mjesecu godišnja stopa inflacije iznosila preko 5%, što znači da su cijene na godišnjem nivou u odnosu na april 2023. godine rasle za preko 5%, a da je mjesečna inflacija, to je rast cijena, iznosila 0,1%. Što znači da nije došlo do pada cijena, što znači da nije došlo do stagnacije cijena i što znači da akcija prema statističkim podacima nije ispunila ono što su bile obećanja na početku same akcije. Pitali smo i građane da li prilikom kupovine osjećaju benefite akcije limitirane cijene. Pa i ne baš. Na vrlo malo proizvoda sam primijetila koje ja koristim da su cijene nešto niže nego inače. Primećujem, ima neki artikli koji su sniženi. Nemam nikakav osjećaj da su limitirane cijene, iskreno. Mislim da su čak i skuplje. Ima tih namirnica koje su skuplje, ko ima dublji džep, on može da izdvoji za to nešto, ali ove osnovne mislim da su standardne. Za razliku od aktuelne, prethodne akcije su, podsjeća Mulešković, imale veći uticaj na stopu inflacije. Kad limitirate maržu na određenu cijenu, druge cijene rastu. Da bi se borili protiv inflacije ne možete da imate isključivo akcije kataloškog tipa kao što su ove, već morate da imate pakete podrške kao što su sve druge zemlje na svijetu imale osim Crna Gora i neke rijetke zemlje. Crna Gora ne vodi dobru ekonomsku politiku, već sprovodi kratkoročne akcije koje dodatno povećavaju stopu inflacije, zaključio je Mulešković. Broj žrtava rata u Gazi premašio 37.000 nakon jučerašnjeg masakra u logoru Nuseirat. Članice Evropske unije glasaju za novi saziv Evropskog parlamenta. Zbog prijetnji terorističkim napadima Češka pojačala mjere bezbjednosti. Slijede vijesti svijeta. Ministarstvo zdravlja u pojasu Gaze, kojim vlada Hamas, saopštilo je danas da je broj ljudi ubijenih na toj palestinskoj teritoriji od početka rata premašio 37.000. Precizirano je da novi bilans žrtava uključuje najmanje 274 ljudi ubijenih juče u izraelskoj vojnoj operaciji u logoru Nuseirat, u kojoj je oslobođeno 4 talaca, prenio je France Press. U sličnoj operaciji u februaru oslobođena su 2 talaca, a tokom akcije ubijena su 74 Palestinca.
Izbori za Evropski parlament završavaju se danas glasanjem u većini članica Evropske unije, a najnovija istraživanja pokazuju da će Evropska narodna stranka i socijalisti i demokrate ostati dvije najjače grupe u zakonodavnom tijelu Unije. Procjene briselskog portala Politico pokazuju da će na izborima doći do jačanja krajnje desnih stranaka, ali u nedovoljnoj mjeri da utiču na politiku Evropske unije. Objavljivanje preliminarnih rezultata očekuje se kasno večeras, a sutra ujutru će rezultati biti ažurirani. Češka policija pojačala je mjere bezbjednosti u Pragu i u pripravnosti je zbog prijetnji terorističkim napadima, a pojačane patrole čuvaju autobuske i željezničke stanice, trgovinske centre i mjesta gdje se okuplja više ljudi. Najavljeno je da će se sutra hitno sastati Češki savjet za nacionalnu bezbjednost. Na teritoriji glavnog grada nalaze se vrijedna područja koja su pod zaštitom, a jedna od njih i pećina Magara. Zbog bioloških i speleoloških vrijednosti, pećina je 68. proglašena spomenikom prirode na nacionalnom nivou. Iako se nalazi na svega nekoliko kilometara od centra Podgorice, rijetko koji sugrađanin je čuo za pećinu Magaru. No, uprkos tome, pećina ima svoje tajne i potencijal za pravu turističku atrakciju. Pećina Magara je duga oko nekih 220 metara, sastoji se od dvije dvorane sa hodnicima, tlo je pokriveno glinom, a zidovi pećine su ukrašeni kristalnim stubovima raznih boja koji daju pećini ovako posebnu ljepotu. Specifična je pećina i po tome što spada u suve pećine. Tokom cijele godine je temperatura nekih 18 stepeni Celzijusovih. I živi svijet pećine je bogat, navode u Agenciji za upravljanje zaštićenim područjima. Dodaju da se očuvanje Magara i okoline osigurava i njihov opstanak. To su nekoliko vrsta slipih miševa, ugroženih vrsta, koje su zaštićene međunarodnim konvencijama i nacionalnim zakonodavstvima. Šira javnost, nažalost, nije upoznata sa pećinom Magara. Najviše o njoj znaju mještani Tooša. Ona je zatvorena za javnost već dugi niz godina, prvo zbog njene bezbjednosti, a drugo zbog opstanka i čuvanja zaštićene vrste slipih miševa. Pećina Magara je još 1968. proglašena spomenikom prirode na nacionalnom nivou. Osim nje, u zaštićena područja glavnog grada spadaju i Park prirode Komovi, Gorica i Zeta. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u našem drugom dnevniku. Želimo vam ugodan ostatak večeri.